U okviru besplatnih pregleda Novosađani će u Vojnoj bolnici moći da urade osnovne analize krvi, provere nivo šećera u krvi, obave EKG pregled, radiografska snimanja i ultrazvučne preglede. Obaviće ih hirurzi, pulmolozi, neurolog, zatim biće pregleda u laboratoriji, u rengenu. Što se tiče rengena, obaviće se ultrazvučni pregledi gornjeg abdomena i obavit ćemo rengene srca i pluća. Građani će moći da urade preglede u subotu u periodu od 7:30 ujutru do 13:30 popodne. Za specijalističke preglede mogu da se prijave i oni koji nemaju zdravstveno osiguranje. Imam apel na građane da su ovo pre svega preventivni pregledi i da u budućnosti ćemo i češće obavljati ove preglede preventivne za građanstvo koji su besplatni i koji svaki građanin Novog Sada i okoline može doći da uradi ovaj pregled. Svi koji žele mogu da zakažu svoj termin još sutra od 9 do 12 časova, a pregledi će se zakazivati na svakih 15 minuta.